Izložba slika Stipe Nobila, naslovljena Otok s dugom, donosi pejsaže njegova bodulskog zavičaja, Lumbarde na otoku Korčuli. Ispunjene su vedrom slikarovom prirodom i vatrometom boja njegove osebujne palete, hrapave i umilne istovremeno, kao i krajobraz kojemu posvećuje svoje slike. Mediteranskim suncem obasjani otok, more i kamen, limuni i oleandri, naranče i bajami, vinogradi obrubljeni suhozidima, pejsaži bez urbanizma, kako Nobilo voli naslovljavati svoje slike, ukratko baština u kršu utonula u popodnevnu sijestu. Središnji je motiv slikarstva Stipe Nobila, koje već desetljećima osvaja mnogobrojne ljubitelje lijepih umjetnosti, kako u predgovoru piše povjesničarka umjetnosti Biserka Rauter-Plančić. Probrani izbor slika za ovu izložbu potvrđuje postojanu izvrsnost i meditativnost Nobilova prosedea, kako u svojstvenom postmodernističkom ekspresionizmu na razmeđu figurativnog i apstraktnog izričaja, tako i u primjeni čistih boja pri slikanju, opojno bogatog kolorita, zavičajnog mu podneblja. Motivski one predstavljaju Nobilov uron u zbilju. Širokokutne su to vizure krajobraza u kojeg, poput galeba u niskom letu, slikar uranja u plavetnilo korčulanskih vala, u polja obrađene crljenice i zelenilo nasada omeđenih suhozidima, u bjelinu kamena ogoljelih uzmorja, da bi potom izronio s pogledom na ničim pomučenu vedrinu ljetnog obzorja, spreman za sljedeći uron i novu sliku. Morfološki pejsaži Stipe Nobila odražavaju visoke domete autentičnog slikarskog likovnog izražavanja, koje polazi od pojavnog, a doseže meditativno. Njegove slike i imaginacija su ne samo onoga što oko vidi, nego i onoga što mu duša osjeća spram korčulanskog zavičaja, njegove bogate baštine i ljepote prirode koja ga okružuje. Izložba koju ne treba propustiti.